Jedan od najvećih festivala u južnom dijelu Evrope bio je pun pogodak za orkestar harmonika Prijedorske muzičke škole. Među 270 učesnika iz 17 evropskih zemalja, prijedorski harmonikaši osvojili su prvo mjesto. Sara Rodić, učenica petog razreda osnovne muzičke škole, imala je 4 godine kada je na poklon dobila prvu harmoniku. Tako se kaže i rodila ljubav. Pored ostvarenih solo rezultata u svijetu harmonike, Sara nam kaže da joj je ova godina nevjerovatno uspješna. Pa meni je to i dalje sve nevjerovatno od samog tog pripremanja za takmičenje i samo takmičenje. Smo mi pobijedili svjetskog prvaka. Bio je sa nama orkestar iz Hrvatske, iz Poreča, a oni su prije toga osvojili svjetsku titulu i mi smo njih uspjeli pobijediti. U orkestru koji broji 12 članova i učenik je 6. razreda Bogdan Gavranović, koji kaže da su teške pripreme dale dobre rezultate. Ostvarili smo značajan rezultat zato što je samim tim to jako takmičenje na ovom prostoru. I donijeli smo prvo mjesto, prvu nagradu u našu školu i to je značajno i za školu, našu muzičku i za naš grad. Prvo veliko takmičenje orkestra koji postoji tek 2 godine i prva veoma značajna nagrada, prvo mjesto. Predstavili su se pred eminentnim imenima iz svijeta harmonike i osvojili njihovo srce. Tek sad, nakon što smo osvojili ovu nagradu, oni u principu su sad jedna druga energija, jedna veća želja za radom, za vježbanjem, sve su prisutni i rodila se jedna ljubav i njihovi odnosi su se poboljšali samim tim što smo osvojili ovu nagradu. Sad jedna druga priča nastaje. Ova nagrada je stigla u Prijedor gotovo 30 godina. Prije 29 godina tačno, 1989. godine, profesor Mihajlo Goronja je, da kažem ovako, bitnu i suštinski značajnu nagradu za ovu školu i za naš grad osvojio 89. godine na također jednom priznatom festivalu u Puli. Evo, mi smo uspjeli nakon toliko godina da opet donesemo zlatnu medalju naš grad Prijedor. Slijedi odlazak na još jedan međunarodni festival u istočnom Sarajevu, gdje će se okupiti svjetski stručnjaci iz svijeta harmonike. A do tada proteći će mnogo sati vježbanja upornog rada sa željom za nova dostignuća i nove nagrade.